U novom izdanju emisije Okom kamere ugostili smo Miljanu Macan, višeg bibliotekara Matične biblioteke Istočno Sarajevo. Miljana je dobila priznanje za najboljeg bibliotekara Republike Srpske. Bila sam iznenađena. Moje kolege su mene kandidovale za nagradu, krijući to od mene, popunili su prijavu, poslali na konkurs i pred samo proglašenje pobjednika oni su rekli šta su uradili. I onda naravno komisija je objavila svoj izbor i dobila sam znači tu vijest da sam izabrana za najboljeg bibliotekara. Emisiju Okom kamere pogledajte u srijedu 11. oktobra od 20 časova u programu Radio Televizije Istočno Sarajevo.